Da, dakle, siđu, ti si car. Ovo je prvi let, prvi silazak. Znači, to im ostaje upisano u glavu. Ti si car. Evo, strela. Ajmo, sva peda siđu. Dva sišla. Ajmo. Ajmo. Evo, ajmo. Ovo, ajmo. Kolo vodi. Zabole me ruke više. Ajmo, bravo. Bravo. Perfekt. Ajde, ajde, evo ovog da zapamtiš. Togo sredinu. Etog se širi. O, ne ispustio dvorište, tačka zemlje. Ajde, ajde. Bravo. Bravo. I ova dva je, će si ići. Bravo. Bravo. Ajde, ajde ti. Evo, ovaj je kapitan, evo ovaj. Bravo. Ima belo pero u levo krilo. Ili mu fali to. A, ima belo pero. Ima belo pero u levo krilo. Ovo ti kira, a? Evo se, opa. Ej, možete. Ej. Ajde. Bravo. Ne znam, jel? Ej. Ide promoš. Ne mogu da držim za vas dva.